spike na ovim prostorima. Rajičević. Traži se tamo. Nikolić. Nikolić, tačno je bio Rajičević. Nikolić od tablu, lepo. Aleksa Rajičević, znači danas igra sa ekipom Pirota. Viđali smo ga u raznoraznim ekipama, ali eto, očigledno je da se i on svidio, da kažemo, menadžmentu Pirota, pre svega Draganu Bjelici, a ovde lopta odlazi u reku, tako da je najverovatnije nećemo gledati. Sa Rajičević, evo Bjelice, uručenje za Rajičevića, njegov šut za 2 poena, nije ni on uspeo, 9 sekundi do kraja, 18:5, samo da vidimo konačan rezultat. Simeunović, još sekund, to bi bilo to. To bi bilo to, 18:5, ekipa Pirota je osvajala prvi trijumf, rekao Kveć, dakle, ovo je ekipa koja dominira već godinama unazad, ovo je ekipa koja ima veliko